Studentska liga u futsalu dobit će novog prvaka. O šampionu u jubilarnoj 10. godini odlučivaće Ekonomski fakultet i Univerzitet Donja Gorica. Posle mečeva u grupnoj fazi ispostavilo se dvije najbolje ekipe. Svoju dominaciju ova dva sastava potvrdila su i u polufinalnim duelima. Ekonomisti su pobjedili sastav Studentskog doma rezultatom 3:0 i tako izborili četvrtu uzastopno finalu. Domci su u većem dijelu ovog susreta bili ravnopravan rival, ali su Vraneš dva puta i jednom Dašić odlučili putnika u posljednji meč. Bilo je teško, ipak bili smo kvalitetni i to je presudilo. Sada ćemo se spremiti za finale, nadam se da ćemo ove godine osvojiti. Za sastav Studentskog doma plasman u polufinale je dobar rezultat. Mi smo ove godine napravili konkurentan tim, izbacili smo prvo favorita turnira DIF-a. Ovo je za nas koliko toliko uspjeh, ostalo smo bez dva bitna igrača, Ogi se povrijedio tokom meča, Peđa je povrijeđen, tako da ovo je bila realnost. U drugom polufinalu identičnim rezultatom sastav Univerziteta Donja Gorica pobjedio je Prirodno-matematički fakultet i u odnosu na prošlu godinu napravio korak dalje. Bolju igru smo mogli pružiti, mislili smo da će biti tako, ali uglavnom na kraju smo zadovoljni. Prije svega pohvalio bi ovu turnir, to jest prvenstvo studentsko u futsalu. Mogu reći da je jedna izvanredna liga. Zahvalio bi se organizatorima što nam pružaju svake godine nama studentima da imamo ovakvu mogućnost da igramo i da se družimo. Iz poraženog tima matematičara nisu nezadovoljni i pored negativnog ishoda. Jako tvrd meč, malo važnost ovog polufinale učinila svoje. Mi smo u prvo poluvremenu promašili 3 zicera, oni su iskoristili tu jednu polušansu što su imali, poveli, onda im je bilo lakše da igraju. U drugom poluvremenu povukli se, kasnili nas iz dvije kontra i to je to. Čestitam na zasluženoj pobjedi i želim sreću u finalu. Veliki broj gledalaca u dvorani gimnazije Slobodan Škerović pratio je polufinalne mečeve, a organizator Studentski sportski savez Crne Gore organizovao i jedno zanimljivo takmičenje za najbolju navijačku grupu. Iako su njihovi ljubimci poraženi, u prvoj utakmici pobjedili su navijači Prirodno-matematičkog fakulteta, a u drugoj već poznato društvo Ekomen, koje je i ovog puta pokazalo visok nivo organizovanosti. Finalna i utakmica za treće mjesto u Studentskoj futsal ligi igraju se u subotu u dvorani gimnazije Slobodan Škerović u Podgorici.